Izborna tišina uoči beogradskih i lokalnih izbora u Srbiji počela je u ponoć i trajaće do zatvaranja biračkih mesta 2. juna u 20 sati. Tokom izborne tišine 48 sati pre glasanja i na dan glasanja zabranjeno je objavljivanje procene rezultata izbora, javno predstavljanje kandidata i predizbornih programa i pozivanje birača da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene liste preko medija i na javnim skupovima. U Nacionalnom parku Fruška Gora na izletištu Zmajevac otvorene su solarne stanice za punjenje električnih bicikala, odnosno malih električnih vozila. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam obezbedio je sredstva u vrednosti od gotovo 6 miliona dinara za nabavku i postavljanje solarnih biciklističkih stajališta na 4 lokacije. Okolina Vidikovca Zmajevac, spomenik Sloboda na Iriškom vencu, izletište Brankovac iznad Vrtnika i izletište Letenka u srednjem delu Fruške Gore na teritoriji Sremske Mitrovice. Resorni sekretar dr. Nenad Ivanišević, koji je otvorio solarne stanice, istakao je da svim ulaganjima Fruška Gora ima potencijal da postane najozbiljnija turistička destinacija na teritoriji Republike Srbije. Selidbom javnog preduzeća Stambeno u Rumi na novu adresu stvorili su se uslovi da se dvorišni prostor ovog preduzeća u JNA ulici pretvori u javni parking. Ovaj prostor će u velikoj meri rešiti nedostatak parkinga u blizini suda i pijace. U prvoj fazi parking će biti besplatan za sve građane, napisala je predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić-Bošković na zvaničnom predsjedničkom Facebook profilu. Predsjednica opštine Beočin Biljana Janković je u društvu direktora novosadske filijale PIO fonda Borisa Jeftića prisustvovala dodeli penzionerskih kartica koja je upriličena u Beočinskom domu kulture. Janković je ovom prilikom istakla da je program penzionerskih kartica zaživeo u Beočinu prošle godine i da je do sada oko 2000 beočinskih penzionera već preuzelo svoje kartice. U područnom odeljenju Rumske osnovne škole Ivolola Ribar u Kraljevcima započeli su obimni radovi na uređenju školskog objekta. Iako školu pohađa ne tako veliki broj đaka, to za opštinu Ruma nije prepreka da svim učenicima obezbedi uslove da nastavu prate i stiču znanja u lepom školskom ambijentu. Radovima će u potpunosti biti obuhvaćena i spoljašnjost i unutrašnjost objekta, a ceo posao će se obaviti u dve faze. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja u opštinama Ruma i Irig biće održana 4. juna od 8 do 14 časova. Ambalažni otpad će se sakupljati u Irigu od 8 do 9 sati, zatim u Rivici do 10 časova, potom u Vognju od 10 do 11 sati, zatim u Rumi, Dobrincima, Buđanovcima i Hrtkovcima. Ambalažu je potrebno trostruko isprati, podsjećaju iz udruženja SEKPA koje je organizator ove akcije. Više informacija može se dobiti na broj telefona 069 20 70 228. Tokom prethodnog dana u saobraćajnim nezgodama na našim putevima povređeno je 59, dok je poginuo jedan učesnik u saobraćaju. Zbog predstojećeg vikenda na svim važnijim putnim pravcima u zemlji očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja, pa iz policije skreću pažnju učesnicima u saobraćaju da budu strpljivi i da poštovanjem propisa daju direktan doprinos očuvanju povoljnog stanja bezbednosti saobraćaja. Posebno se apeluje na vozače da ne ugrožavaju sebe i druge učesnike u saobraćaju prebrzom vožnjom i nepropisnim preticanjem, kao i na vozače motocikala i mopeda da koriste kacigu i drugu zaštitnu opremu. Pravom fudbalskom revijom gradski fudbalski klub Sloven u Rumi obeležio je sinoć četvorogodišnjicu rada škole fudbala. Više od 100 mališana, polaznika crveno-bele škole fudbala, zajedno sa prvotimcima Slovena proslavili su zajednički uspeh jednu od najuspešnijih sezona u istoriji kluba.